britanski premijer Keir Starmer izjavio je da Iran ne bi trebalo da odgovara na talas izraelskih udara i istovremeno je pozvao obe strane na uzdržanost. Jasno mi je da Izrael ima pravo da se brani od iranske agresije. Jednako mi je jasno da moramo izbjegavati dalju regionalnu eskalaciju i pozivamo sve strane da pokažu uzdržanost. Iran ne bi trebalo da odgovara, rekao je Starmer, govoreći na konferenciji za štampu na Samoj, gdje je prisustvovao sastanku šefova vlada Commonwealtha, preneo je Reuters. Izrael je protekle noći, u tri talasa vazdušnih udara, napao vojne lokacije u Iranu, u eskalirajućem sukobu između teško naoružanih rivala, navodeći da je to odmazda na napade Teherana na Izrael koji su izvedeni ranije ovog mjeseca. Podsjetimo, izraelska vojska je noćas napala Iran u dva talasa sa više od 100 aviona, što se može smatrati odgovorom Izraela na iranski napad balističkim raketama 1. oktobra.